ovo je domaći kvas. Ovo nije nešto novo. Znači, više nego 5000 godina ljudi su pekli na ovaj način. A baš smo malo zaboravili na to. Svatko tko voli kuhati zna tko je Anita Schumer. Kraljica takozvanog kiselog tijesta, odnosno svega što se od brašna može napraviti sa pravim, starim, starinskim domaćim kvascem. Kaže se tko jednom proba proizvode s kiselim tijestom, okay, povratka nema. Tako, i tako kažem ja. Znači, kad jedan put probaš ovaj kruh, ali i naravno drugo pekarske proizvode, jer sa domaćim kvasom možeš pripremiti sve. Od savijače, od orehnjače, makovnjače, buhtla, ma, sve. Ja stavim sourdough u sve gdje imam brašno. Ja, gladna sam, Anita. Ja, malo. Danas drži radionice po cijelome svijetu. Azija, Jamajka, Nizozemska, Rusija. Evo, prije mjesec dana bila je i u Indiji. Sve kuharice su nagrađene, za treću kažu da je najbolja knjiga ne o pekarstvu, nego o kulinarstvu ikad. Velik je to uspjeh kojemu se nije nadala. Ama sve je počelo zbog ljubavi. Kad su mom pokojnom mužu odstranili žuč, onda on nije mogao jesti ovog običnog kruha. I tada sam počela tražiti načine kako još mogu peći kruh bez pekarskog kvasca. Svih 12 godina koliko Anita peče, s njom je njezin također 12-godišnji kvasac ili starter, kako vam drago, Rudl. Vaš kvasac je u knjižnici kvasaca u Belgiji. Uh-huh. To je velika čast i vi to tako doživljavate. E, tako je. Od 2019. godine starter je tamo. Sada ima više nego 145 različitih startera sa svim staranim svijetama. A moj starter je ovaj prvi u Sloveniji, vjerovatno i Hrvatski, i Srbiji, ne znam, ali u ovi regiji definitivno. Anita kaže da vam za umjesiti domaći kruh treba neto 8 minuta rada. Naravno, u međucima su tu sati bujanja kvasca i dizanja tijesta, ali tko vam brani da dok se to događa, vi gledate film, spavate, pijete vino. Vi kažete da je pečenje kruha, da je to svojevrsna meditacija. Da, tako je. I kao polako vodeni ljubavi. Ma nemojte mi reći. E, da. A rekli ste da je ovo sa industrijskim kvascem kao brzi seks. Tako je. Jer imaš kruh možeš ga imati u 2 sata. Ali sa sourdoughom traje duže, ali zbog dulje fermentacije, naravno, pogodnije je za naš zdravlje. Kruh ili bilo što drugo od kiselog tijesta nas brže zasiti, ali nam ne podiže brzo razinu šećera u krvi. Lakše se probavlja, ne napuhuje, možemo bolje iskoristiti minerale i vitamine i ne deblja. Osim ako nam nije toliko fino da pojedemo baš sve. Ja živim u stanu, a onda kad pečem nešto, onda uskoro cijeli, cijela zgrada miriše na kruh. I onda kad otvorim, kad idem vano, sve tako fino miriše. To je kao dom.